2009. Ognjena Marija. Govorim vam u ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Danas u ovome hramu Božijem trebaju 2 puta da se otvore svetlovi. Ovi naš čulni svet, zemaljski svet, koji je zatvoren sa sviju strana od nevidljivoga sveta i Božijega sveta, on se otvara kad zovemo Duha Svetoga da molitvama Ognjene Marije dođe i da osveti hleb i vino. Tada ono što je zapisano u Evanđelju, da se otvaraju nebesa, zaista se nevidljivo otvara ovaj svet i Duh Sveti silazi ponovo i bezbroj puta silazi i čini čudo. Naseljava se u hlebu i vinu liturgijskom kojim ćete se vi pričestiti. Posle toga treba da se desi drugo otvaranje, ali ne nebeskoga sveta i odozgo, nego mu trebamo mi u svojoj duši da otvorimo liturgijom prostor između nas i Hrista i njegovoga Golgotskoga krsta i da se povežemo s tim vremenom i s tim Jerusalimom i s tim danom Velikoga petka i da vidimo na Golgoti da je svo zlo ovoga sveta u vidu duhovne zmije zarilo svoje kandže u krst Hristov, zube u rane njegove i ne može više da se okrene ka nama i da nam učini zlo. Zato današnja velikomučenica Marina, kao što opisuje njezin životopisac, kad je vidjela mnoštvo zmija i buja oko nje, da jurišaju na nju, što bi danas nauka rekla, trauma i bol i kompleks, tada je ona, videvši Hrista Gospoda i videvši njegov krst i otvorivši od sebe dušu ka Hristu Gospodu, sve se oko nje istopilo, jer i zmija i zao duh, kad je na krstu i na Hristu i kada njega muči, ne može u nama da pravi ni lažne slike, ni bolove, ni patnje, ništa ne može nama da učini. Tad smo čisti kao mermer ovaj ovde u crkvi, tad smo čisti kao sunce, tad smo čisti kao svetlost i nema u našoj glavi nikakvih slika, sve slike Hrista, krsta i zla kojeg je prikovano tamo, a u duši nemamo dosade, apatije, kompleksa, straha, nego nam je duša čista i puna radosti, i puna ljubavi, i puna Duha Svetoga. Juče sam gledao jednu devojku, sve može da ima, i jake roditelje, i dobar fakultet, i momka dobrog, jer je lepa devojka. Ali je izgubila smisao i muči se, mnogo se muči.
Opasno je izgubiti smisao života, opasno je izgubiti svoju veru, opasno je izgubiti liturgijski dar, opasno je ne pričešćivati se, opasno je ne živjeti crkvenim životom. Iako današnje vreme, kad sam pre 30 godina prolazio ovim putem koji je i danas za Karlovce u Bogosloviju, bilo je mnogi koji mi nisu davali mira u autobusu, provocirajući me, šta ću ja u toj ludoj školi, čovek je postao od majmuna, nema Boga, manastir trebaju da zapuste, a svešteničke škole da se ugase. Da se sve obrnulo, niko nikoga ne tera iz crkve, ali sve manje Boga u nama, sve manje liturgije, sve više nečega što ne treba duši ljudskoj. Zato su nam deca apatična, slabo spavaju, muče se u sebi, jer je sve manje Boga u nama, manje liturgije, manje ljubavi u kafićima Mitrovici, Rumi, Šapcu. Nema više strasne ljubavi u omladini. Svako sedi za sebe, topi se, a ovamo pričamo o našoj ortodoksiji i našem pravoslavlju. Drugo je priča, a drugo je realnost. Ona Hristova liturgijska, ono naseljavanje Boga u našu dušu i u naše srce. Zato pozivam saslužitelja oca sveštenika da iznese pred vas svete darove i da kaže sa strahom Božjim i verom pristupite.